Dobrodošli u još jednu epizodu CrowOpsa. Evo, nadam se da ste Božić proveli u lijepom ozračju u ovim okolnostima koje su, nažalost, ovakve kakve jesu. Ali zapravo za današnju epizodu me upravo i taj, da kažem, božićni duh malo potaknuo. Naime, sjetio sam se nečega što američki NORAD radi svakog Božića. To je Sjevernoameričko zapovjedništvo za protuzračnu obranu koje se bavi zaštitom i obranom Sjeverne Amerike, dakle združeno kanadsko i američko zapovjedništvo. No ono što oni svake godine zapravo rade oko Božića je praćenje djeda Božićnjaka, kako isporučuje darove, kako se približava Americi i to. Naravno, to je jedan vrlo zgodan primjer dobro odrađene promidžbe, ali zapravo me potaknuo upravo zbog tematike upravljanja zračnim bojem, odnosno zračne kontrole i zračnog navođenja kroz platforme kakvi su Airborne Early Warning and Control, odnosno jednostavnije rečeno radarski avioni. Iako je to za današnje platforme, pogotovo one najmodernije, jako simplificiranje cijele stvari, pa ćemo danas malo se pozabaviti upravo sa tom vrstom aviona, koja je njihova zadaća, kako su evoluirali, što ih u budućnosti očekuje i što ih čini toliko značajnim množiteljima sile. Radarski avioni sami po sebi nisu nešto novo, oni su se prvi put pojavili Drugog svjetskog rata, kada su zaista bili izuzetno rudimentarni, jednostavno leteći radar sa pokojim operaterom koji bi glasom pokušavao prenijeti ono malo informacija što ima drugim platformama, bilo borbenim avionima, bilo zemaljskim zapovjednim centrima, ali tu nije bilo nekakve stvarne sposobnosti za upravljanje zračnim bojem, koordinaciju složenih zračnih snaga i sl. Zapravo je dosta dugo trebalo dok se uopće došla tehnologija do faze da ti avioni mogu efektivno koristiti svoje radare za traženje i detekciju ciljeva koji lete ispod njih ili lete blizu terena, budući da su bili efektivni samo za ciljeve koji lete na većim visinama. Kako su radari i tehnologija naravno napredovali, tako su se te sposobnosti proširile. Možda je najpoznatiji primjer AWAC aviona su američki AWACS-i, što je skraćenica za Airborne Warning and Control System i odnosi se specifično na E3 Sentry. To je američki avion kojeg još koriste, čini mi se, Francuska, Velika Britanija, Saudijska Arabija, a ima ih i sam NATO. Ti konkretni avioni službeno su u vlasništvu Luksemburga. Moderne AWAC platforme su, kao i neki drugi sustavi, nekad rezervirani samo za najveće sile, kao što su borbene bespilotne letjelice, u posljednjim godinama, 10-20 godina, doživjela je također proliferaciju. Odnosno, kako je tehnologija minijaturizirana, tako se mogla ugrađivati na manje, jeftinije, ekonomičnije platforme i postala je dostupnija manjim, slabijim zemljama koje nisu mogle ili nisu imale potrebu za uzdržavanje velikih i složenih sustava kao što je E3. Radarski avioni su bili od velikog značaja u zapadnim intervencijama na Bliskom istoku, primjerice u Iraku, gdje je sposobnost koordinacije velikog broja savezničkih platformi na različitim vrstama zadaća u relativno skučenom prostoru došlo do velikog izražaja. Oni su ne samo uočavali i prosljeđivali borbenim avionima neprijateljske letjelice, nego su korišteni za koordinaciju aviona za blisku zračnu potporu, drugih zračnih platformi, koordinaciju potpornih sustava, zračnih tankera, drugih aviona za izviđanje i nadzor, koordinaciju misija i još cijeli niz zadaća. Nekada su radarski avioni se bavili samo sa usmjeravanjem lovaca na neprijateljske avione, danas je to potpuno se izgubila ta razlika između domena i oni koordiniraju i upravljaju i sa zračnim snagama i sa pomorskim snagama i sa kopnenim snagama, zavisi od parametara zadaće i opsega djelovanja, ali iz jednog usko specijaliziranog aviona, odnosno platforme koja je služila zapravo samo kao leteći radar, AWAC sustav, odnosno što pojednostavljeno kažem radarski avion, je danas postao jedno zaista nezaobilazno sredstvo za prikupljanje, distribuciju informacija, donošenje odluka i u konačnici osiguravanja pobjede. I upravo zato naravno na tim avionima nemate samo operatere samih radara, nego su tu uz njih i analitičari koji se bave obavještajnim podacima iz nadzora, koji sve te informacije koje dolaze ne samo sa samog radara nego i sa drugih platformi onda mogu prosljeđivati C2, odnosno zapovjednom elementu, zapovjedniku misije, koji onda ima jasniju sliku i može bolje i učinkovitije donositi odluke.
AWAC avioni imaju prednost nad fiksnim motriteljskim radarima, naravno u tome što se mogu držati u zraku ako je dostupan dovoljan broj aviona, zapravo možete osigurati da stalno imate barem jedan u zraku, što jako otežava nekakav iznenadni udar. Jednako tako ih je relativno teško neutralizirati budući da se drže jako daleko od dosega neprijateljskih raketa. Moderni radari imaju doseg nekakvih 400-500 km za ciljeve koji lete relativno nisko, dosta još manje od toga za kopnene ciljeve jer neki moderni radari mogu pratiti i zemaljske i zračne ciljeve, a za visokoleteće ciljeve su ti dometi 600 km pa potencijalno i više od toga. Koordinacija koje AWAC avioni pružaju vlastitim snagama daju ogromnu prednost budući da se prvo ne trebaju prijateljski avioni otkrivati vlastitim radarima, nego mogu sve ciničke podatke dobivati od radarskih aviona, ako su naravno dovoljno napredni, ako imaju podatkovne veze i sl. S obzirom na današnji stupanj tehnologije, na činjenicu da mnogi moderni radarski avioni koriste AESA radare, oni postaju sada već i platforma za elektroničko ratovanje, potencijalno i za cyber ratovanje, ali ih se naravno može kroz te sustave i ugroziti. Naravno, najjednostavnija su kinetička rješenja, odnosno rakete zrak-zrak ili zemlja-zrak izuzetno velikog dometa koje razvijaju neke zemlje, primjerice Rusija, upravo sa ciljem da se neutraliziraju radarski avioni i slični množitelji sile. No samo kinetičko uništenje jednog radarskog aviona, premda je on danas postao i senzorska platforma i komunikacijsko čvorište i zapovjedni centar, nije toliko sakačujuća koliko bi bila nekada. Pogotovo s obzirom na činjenicu da se počinje polako nazirati taj Combat Cloud, odnosno borbeni cloud, koji umrežuje sve platforme, omogućuje distribuciju informacija i protoka informacija kroz sve umrežene platforme, tako da isključivanje jedne platforme iz te mreže samo preusmjerava protok informacija na druge platforme, na uzimanje podataka sa drugih platformi i opet se relativno učinkovito može održavati slika prostora. Ono što može biti mnogo pogubnije je cyber napad, odnosno infiltracija u cijeli taj borbeni cloud ili u mrežu od strane protivnika koja može imati katastrofalne posljedice po i sve druge platforme koje su tu umrežene i može ih degradirati do točke da sve što je u toj mreži postane borbeno neefektivno. Zato ja često spominjem i cyber ratovanje i elektroničko ratovanje, budući da su to zapravo danas odlučujući čimbenici, a pogotovo će biti u budućnosti. Ako imate cyber premoć nad neprijateljem, onda je tu praktički cijela priča već i gotova. Kako se AWAC platforme koriste širom svijeta i u ratu protiv terorizma, dakle protiv niskotehnoloških neprijatelja, postale su i sredstva za prikupljanje izvidničkih podataka, izvršavanje nadzora, procesuiranje obavještajnih podataka, no mogu se koristiti i za SIGINT, prikupljanje informacija putem analize signala, odnosno protivničkih emisija, tako da zapovjednik misije zapravo dobije destilirane ključne informacije koje su mu potrebne da kvalitetnije i bolje i brže donosi odluke na temelju preciznijih i sveobuhvatnijih informacija, ali da pritom nije zagušen sa 15 različitih ekrana sa 30 različitih setova podataka, nego se sve to kondenzira u jednu koherentnu sliku situacije koja onda omogućava da se donose odluke brže nego što je protivnik u stanju reagirati. Radarski avioni su dakle danas postali nezaobilazno sredstvo i za manja zrakoplovstva i definitivno nešto u što se s vremenom treba uložiti kad manje zrakoplovstvo za to ima priliku, jer ima višestruke prednosti i kao množitelj sile daje odlučujuću sposobnost vođenja borbe ne samo protiv brojnijeg protivnika, nego potencijalno i tehnološki paritetnog protivnika, ali koji nema tu istu sposobnost koordinacije i upravljanja zračnom bitkom. Pogotovo danas kad su te platforme relativno postale priuštive, kad je sve skupa umreženo, kad se distribucija informacija provodi podatkovnim vezama, kad se može strahovito uštedjeti na vremenu, na sposobnostima i na ljudskim resursima, odnosno korištenju ljudskih resursa za različite zadaće kroz tehnološki napredak što omogućava brže i učinkovitije djelovanje protiv bilo zračnih, bilo kopnenih ciljeva, izvršavanje cijelog niza izvidničkih operacija, elektroničkog djelovanja itd. Recite mi u komentarima što vi mislite, koliko će nastaviti i hoće li uopće rasti važnost radarskih aviona i ostalih umreženih platformi, ili će se te sposobnosti distribuirati među jednostavnije i potrošnije platforme kao što su bespilotne letjelice i sl.